Korisnički interfejs je jedan od najvažnijih delova svake aplikacije. Za korisnike, interfejs predstavlja aplikaciju. Korisnički interfejs AB Soft poslovnog sistema pojednostavljuje i ubrzava dobijanje željenih rezultata, jer na jednostavan način možete iskoristiti bogate skupove funkcija u aplikacijama. Prilagodljivost AB Soft poslovnog informacijnog sistema korisniku postoji na više načina. Počeo od definisanja načina rada aplikacija do definisanja načina izveštavanja za svakog korisnika. Naime, postoji veliki broj parametra koji su podeljeni na parametri koji se koriste na nivou celog informacijnog sistema i parametri koji se odnose samo na pojedinog korisnika. Tako, na primjer, korisnik promenom odgovarajućeg parametra za svoj pristup može da definiše da li će informacijni sistem biti na srpskom ili nekom drugom jeziku. Sistemom parametra je omogućeno da AB Soft poslovni informacijni sistem bez dorada može da podrži više različitih načina poslovanja u kompanijama. Tako da mi danas možemo sa sigurnošću da tvrdimo da naš poslovno informacijni sistem može da radi na više hiljada različitih načina. Prednosti ovakve organizacije su smanjeni troškovi implementacije i brža isplativost uloženih sredstava u informacijni sistem, jer nisu potrebna dodatna programiranja i testiranja. Većinom treba samo prilagoditi parametre ili iskoristiti postojeće koji se već koriste u mnogim drugim preduzećima. Takođe, u periodu kasnije korišćenja i održavanja olakšana je administracija sistema. Sa isporukom novih verzija ne menja se ona fina prilagođenost sistema pojedinačnom korisniku. Osim parametara, veoma korisna osobina AB Soft poslovnog sistema je postojanje širokog spektra šifrarnika, šema i alata za kontrolu poslovnih ili proizvodnih procesa. Uz adekvatnu postavku sistema i obuku korisnika od strane konsultanta iz AB Softa, znači moguće je uz pomoć šifrarnika, recimo izveštavanje i prikupljanje informacija po bilo kom kriterijumu, bez obzira da li u pitanju neki komercijalni, knjigovodstveni ili neki interni kriterijum vezan za oblast kojoj se korisnik bavi. Radi bržeg pronalaženja potrebne informacije omogućeno je pretraživanje po delovima reči ili unetih podataka. U AB Soft sistemu je posebna pažnja posvećena korisničkim uputstvima koje olakšavaju primenu i usmeravaju korisnike u toku rada. Znači, imamo dve grupe korisnika. Imamo one malo iskusnije i malo manje iskusne. Recimo, one iskusnije, znači oni iskusniji uz to uputstvo, znači brže mogu da prevaziđu problem, steknu, znači povećava se njihova kreativnost i stiču ono potrebno samopouzdanje i poverenje u taj poslovni sistem. U celom sistemu prisutna je informacija o opisu polja u vidu tool tipova, zatim sistema helpova sa informacijama o tome šta se od korisnika očekuje da na datom polju unese, kao i opis prethodnog toka operacija ukoliko su one uslov za datu opciju. AB Soft poslovni sistem ima u svom sastavu na stotine izveštaja, koji imaju mogućnosti sumiranja numeričkih kolona, filtriranja sa kombinacijom uslova po i ili sistemu, sortiranja i pretraživanja, što može povećati broj izveštaja. A za potrebe izveštavanja, menadžmenta AB Soft je razvio svoj sistem izveštavanja i putem web aplikacija i kao add-on rešenja za MS Office iz jedinstvene baze podataka.